Poštovani gledalci, dragi prijatelji, eselam alaikum i dobro nam došli u emisiju U njemu su ajeti jasni. Od ove sedmice, kao što smo i najavili u prošloj emisiji, počinjemo sa tumačenjem nove kuranske sure. Naravno, naš i vaš gost u ovom serijalu je muftija Travnički, doktor Ahmed Efendija Adilović. Muftija, eselam alaikum i dobro nam došli. Alaikum, assalam, varahmetullahi wabarakatuh. Bolje vas našli koja je to muftija Kur'anska sura o kojoj ćemo ako Bog da govoriti u narednim emisijama i evo šta nam za početak možete kazati neke osnovne podatke o njoj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin. O salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Evo hvala Allahu Đalešanuhu. Počinjemo sa tumačenjem sure Al-Fetih. Al-Fetih znači pobjeda. Dakle, sama po sebi naziv ove sure daje jedan optimizam, jedno, jedno jednu nadu u bolje sutra što nam je potrebno i danas, a bilo je potrebno i u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Taj naziv je dobila zato što odmah u prvom ajetu se spominje ta riječ i kao imenica i kao glagol, a inače to je 48. sura u Kur'anu Kerimu, 29 ajeta ima 4,5 stranice. A što se tiče redoslijeda objavljivanja, Ona je, kako neki mufesiri navode, 111. Znači još tri sure su samo nakon nje objavljene. To bi značilo da je ona e, objavljena u zrelu doba e, islama, propisivanja, objavljivanja propisa i tako dalje. Pa evo vidjet ćemo ako, ako Bog da o, o, o čemu i ona govori, ali to su ti osnovni podaci. Da, zanimljiv je naziv, kao što rekao ste, Muftija pobjeda. Dakle, možete li nam objasniti kontekst tog vakta, šta se to događalo u taj vakat kada je ova sura objavljena? Naravno da to treba objasniti prije nego što počnemo sa tumačenjem uh, samih ajeta ove kuranske sure. Uh, taj kontekst, da bi se dobro objasnio, treba malo više vremena, ali evo mi ćemo pokušati ukratko ukazati na one osnovne događaje koji su uh, se dešavali nakon kojih je uslijedilo objavljivanje ove Kur'anske sure. Znači, radnja se dešava šeste godine po hijđri. Šeste godine po hijđri, Muhammed s.a.v. je usnio uh, da on i ashabi dolaze do Kabe, ulaze u harem Kabe, neki obrijanih glava, neki potšišanih kosa i da tavafe oko Kabe u ihramima znači sasvim jasan i na umru ili na hađ. A mi znamo da je uh, san poslanika istina. Dakle, to nije san kao što bude kod, kod nas običnih ljudi. Poslanik s.a.v. je to prenio ashabima i njih je to jako obradovalo. Zašto? Pa zato što šest godina oni su bili prognani iz svog zavičaja od svoje rodne grude. Žudjeli su zatim da, da dođe taj dan kada će se ponovo vratiti u Meku, kada će ponovo vidjeti svoju kuću, kada će ponovo vidjeti Kaabu i tako dalje. I jedan evo detalj koji posebno privlači pažnju da mušici i prije Islama imali su ona četiri mjeseca u kojima se obustavlja borba u kojima je bilo dozvoljeno da se dolazi do Keabe, da je hodočaste, poštovali su je mnogi i mušici i mnogi drugi. Znači, to je bio jedan sistem koji, ako je primjenjivan kako treba, imao je rezultate. Navodi se tamo, recimo, da je znalo biti i krvne osvete između nekih plemena i pojedinaca, ali kad dođu u ti mjeseci u kojima nema rata, znaju se susresti kod Keabe, u toku obavljanja obreda svojih, onako kako su onda obavljali, ali nema neprijateljstva u tom momentu. Dakle, jedan interesantan propis, ali kada je u pitanju Muhammed a.s. I, i ashabi, mušici su kršili taj propis. Nisu dozvoljavali poslaniku a.s. ni ashabima da dolaze do Mekije samo da bi obavili umru, samo da bi hodočastili kabu i tako dalje. Međutim, nakon tih šest godina, poslanik sallallahu alejhi ve sellem taj san i ashabi obradovan jako dragi jedva čekali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi da se pripremaju i da krenu u, u, u Meku. I krenuli su u mjesecu Zulkade, šeste godine po Hidžri. Sve pripreme su bile za obavljanje umre. Eh, shodno tome e, eh, potjerili su sa sobom kurbane koji će žrtvovati kao sastavni dio e, eh, umri. Zatim ponijeli su Sasovom samo osnovno oružje, koje se nije smatralo nekom ratnom opremom, nego svaki čovjek koji bi išao kroz pustinju trebao je Sasovu sablju da ima. Tako su oni nosili sablje u koricama, ponijeli su ih rame, potjerali su kurbane i dakle, išli su sa nijetom, sa namjerom da, da obave umru. Nakon što su prošli većinu puta, došlo je do mušika do Mekelija, došla je vijest da Mohamed a.s. sa svojim ashabima ide prema Mekke. Njih je to uplašilo i oni su odmah pred, preduzeli mire predostrožnosti, odmah su na brzinu organizovali jedan dio svoje vojske i poslali je prema ovima koji dolaze iz, iz Medine. Kada je Muhammed s.a.v. to čuo, onda je uh, upitao shabe imali neki drugi put i oni koji su znali to područje kazali su mu drugi uh, put, tako da su oni jednim dijelom drugim puta mišli, ne onim najkraćim, dakle izbjegavali su borbu, jer nisu krenuli u, u, u borbu. Koliko je tada bilo shaba, uh, izvještaj i sire koje govore i koji opisuju taj događaj govore od 1300 do 1700, ali najvjerovatnije je da je to bilo 1400-1500 ashaba, od toga je bilo 300 konjanika, ostalo su bili uh, pješaci. Dakle, oni su nastavili dalje i došli u blizinu Mekke, to je mjesto Hudejbija i tu su se ulogorili. I tu ima interesantan slučaj kako, je, uh, kako se to desilo. Na ime poslanika sallallahu je jahao na devi i kada su došli do toga mjesta, deva je sama kleknula i onda su neki ashabi povikali šta bi to je devi, što je posrnula, što je klekla, a kare poslanik se na nohore selnem, nemojte tako. Ona nije klekla sama od sebe, ona nije posrnula, nego joj je, kaže, naredio Allah, Đelešanu, onaj je je spriječio slona da dođe do Kabe prije toliko godina, eh, i njoj je sad rekao da ona mora odje klekla. Dakle, to je Allahova odredba nemojte se u to miješati. To je znak da mi trebamo ovdje zanočiti, trebamo odmoriti i tako dalje. Dakle, jako je puno tih detalja i događaja i, i ako ćemo što kraće, trebamo da kažemo da su mušici onda <coughs> slali nekoliko ljudi do poslanika sa Nalohre Selem. Svi su govorili uh, nećemo vas pustiti uh, ove godine da uđete u, u, u Meku uh, jer mi ne znamo vaše namere kao nisu im vjerovali, iako je jasno sasvim bilo da oni dolaze radi, radi vjerskih uh, obreda. A što nećete, kare, nećemo mi da pričamo, da pričaju Arapi, da priča sav svijet o tome kako smo mi se prepali vas i kako smo morali se povući iz, iz eh, Mekije da biste vi obavili umru i tako dalje. Znači, neki ponos je kod njih proradio i nisu dali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naravno uh, ustrajao, znao je da da je njihova dužnost da dođu do kraja uh, uprkos svim preprekama i kada nekoliko od tih izaslanika nakon što je prenijelo mušicima o čemu se radi, svi su govorili da, da nisu oni došli sa, sa kopljima, sa, sa štitovima, sa svim onom ono vratnom opremom, nego su došli samo sa osnovnim oružajima i došli su da obave umru kada to nije urodilo plodom onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem odluči da jednog od svojih najbližih saradnika ashaba pošalje njima u Meku i da im on objasni o čemu se radi nakon konsultacije odlučeno je da to bude Osman ibn Affan dakle kasni treći halifa i on je otišao tamo u Meku objasnio je o čemu se radi međutim oni takvi kakvi jesu oni su njega zarobili i proširili vijest među muslimanima kako su ga ubili, a nisu ga bili ubili. Dakle, lažna vijest. E, interesantno kako se u toj situaciji poslanik sallallahu alaihi sallam odnosi. Dakle, nije se prepao, nije uh, bio u strahu, nije uh, neracionalno se ponašao, nego je rekao, ako su oni to uradili, <kuh> e sad mi ćemo uraditi nešto drugo. A šta je to? Pozvao je se prisutne ashabe da daju zakletvu na vjernost to jeste da se rukuju sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da se zakunu Allahom da će se boriti protiv mušika zato što su ubili Hazreti Osmana, iako je sasvim jasno da nisu ovaj, krenuli u, u, borbu, borit će se ili dok nek pobijede te mušike i dok ne uđu u, u, Meku, iako samo osnovno oružje imaju, ne. ili uh, dok ne umru, dok ne poginu. I naravno, ashabi su to prihvatili, to se desilo pod jednim drvetom i zato se taj e, zakljetva ili ta prisega zove e, mobajat tahta šeđere, znači ili bejator redvan, kako se u drugim verzijama navodi. Uglavnom, <coughs> poslanik se na nohoj srnem i njih pozvao i oni su svi jedan po jedan dolazili i davali tu zakljetvu na, na, na vjernost, osim jednog, i navodi se tačno njegovo ime, koji se sakrivao iza svoje deve, nije htio da dođe i da da prisegu strah ga bilo i tako dalje. Kasnije se ispostavilo da je to jedan od, od, od monafika. I nakon što su oni iskazali spremnost na borbu na život i smrt, iako samo sa minimalnim oružjem, kada su to mušici vidjeli, onda su oni prepali. Iako su oni u Mek, iako su oni brojni, ali su ipak prepali i onda su oni pustili Hazeti Osmana. On se vratio Uh, I poslali su Suhejla ibn Amra, svog uh, iskusnog diplomatu današnjem rječnjem, rečeno, i naredili mu da on sklopi primjere sa poslanikom, sa muslimanima. I onda je trajao pregovor oko toga koji uslovi i tako dalje. Interesantno, poslanik Salalaho Rehiselem je prihvatio skoro sve uslove koje su mušici tada uh, postavili kao uslov za sklapanje primirja i za potpisivanje toga ugovora. I taj ugovor je poznat kao ugovor na na Hudejbi jer je na Hudejbi potpisan. Neke tačke tog ugovora nisu bile odgovarajuće za za muslimane i po mnogima bilo je pitanje da li to uopće prihvatiti ili ne. Prva tačka je bila da se sklopi primir između mušrika i između Muhameda a.s. i njegove strane na 10 godina. Znači 10 godina primirja to je moglo odgovarati jer jer prije toga je bilo neko sukoba, bitaka i tako dalje. Ali uh, sljedeća tačka je bila da koji god mušik prihvati islam u među vremenu i dođe u Medinu, muslimani su morali njega vratiti uh, njim, uh, mušnicima u Meku, a obrnuto ne. Znači ako bi se neki musliman vratio u Medinu, vratio u Meku, oni nisu bili dužni da ga, da ga vrate tamo muslimanima. To naravno nije odgovaralo muslimanima, ali poslanik Ali Selam je bio mudar, pametan i vođen Allahom Đelešanu odredbom i on je znao da je na, a, znao je da ne, na, putu. Još neke tačke nisu odgovarali uh, e, oshabima, međutim poslanik sallallahu alejhi ve sellem je e, insistirao da se taj ugovor potpiše, znao je da ga Allah džanu vodi. E, jedan broj oshaba nakon toga je bio nezadovoljan i neki su otvoreno prigovarali, između ostalog Hazet Omer. Znamo ko je bio Hazretiomir, eksplozivni naravi, a bio je izuzetno inteligentan. Znamo i na osnovu mnogih drugih događaja da je on bio toliko pronicljiv da bi nekad neka rješenja on sam predložio i Adelađa posle objavi ajet koji su u skladu sa onim što je on shvatio, mislio i razmišljao da treba. Ali u ovom slučaju nije bilo tako. Između ostalog, vidjevši šta se dešava, on je prvo Ebu Bekr u jednom situaciji, u jednom situaciji prišao, kaže Ebu Bekre... Zar nam nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ćemo mi doći do Kabe, obaviti umru, tavafiti i tako dalje? Kaže jeste. Pa što sad kažem da potpisujem ovo primjerje i vraćamo se ne, da. Ne ne, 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 nešto tu nije u redu. A sad tu se vidi razlika između Bekra i Omera. Iako je za Omer bio takav kakav jeste, ali ipak ovdje se vidi prednost Abu Bekra. Abu Bekra to uopće nije uh, sikiralo današnjim rečnikom rečeno. On je rekao samo Uh, tačno je da je poslanik se nam rekao da će mi uh, doći do Kabe i da ćemo obaviti umru. Ali je li, te, je li rekao da će to biti ove ovaj godine? Kaže nije. Prema tome ništa nije netačno, a mi ćemo to sigurno obaviti. I ti ćeš je, kaže, obaviti. Nemoj, se, nemoj to sumnjati. I nakon toga opet to nije bio ono potpuno smirena srca. došao je poslanik sallallahu alaihi sallam direktno i kaže Allaho poslanik je ista stvar. I isto mu poslanik se nam rekao. Kaže, Uh, ja sam ti rekao da će to biti ove godine, nisi. prema tome ne skiraj se, bit će to i ti ćeš biti među onima koji će činiti tavaf ovaj, oko Kjabi. I tako dalje, još nekih je bilo detalja gdje se vidio da je Hazreti Omer nije odmah shvatao da je, da, da, da je to ispravno. Uglavnom, nakon toga, poslanik s.a.v. traži od ashaba da izvrše te obred koji mogu izvršiti tu, da obriju glave, počišaju kose, da, da, da žrtuju kurbane i da se vraćaju prema, prema Medini. U povratku prema Medini, mjestu Keraul Gamim ili kako ga čitaju Kuraul Gamim uh, u toku noći Allah Đelešanhu je objavio ovu kompletnu suru. I onda kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavio ovu suru i kada su ashabi uh, čuli sadržaj te sure te ajete, onda su i oni shvatili Tek tada im je potpuno bilo jasno da je to ispravan postupak i da je to sve u redu i da je to sve Allah Đalešanuhu tako odredio da bude. Jer Allah Đalešanuhu je mogao i u snu reći Muhammedu Alijeselam koje godine će oni obaviti umru. Ali nije namjerno to kazano, jer da se malo stavi i jashabi na, na, na ispit i na iskušenje. Da se vidi imaju li oni potpuno u Allaha, u Božju objavu i, i, i u poslanika s.A.V. I desilo se tako kako se desilo. Znači, Uh, shodno tačkama ugovora dogovorano je da iduće godine tek uh, muslimani dođu i obave omru. I tako se i desilo. Znači nisu je te šeste godine, ali jesu je obavili uh, sedme godine po po, uh, po hijđri. I evo, to je taj uvod, samo da bismo sad počeli uh, tumačiti ove ajete prve ove kuranke sure. Da, hvala vam puno, Muftija, na ovom pojašnjenju konteksta, dakle, situacije u kojoj je objavljena ova kuranska sura, bit će nam mnogo lakše i našim gledavcima pratiti tumačenje u nastavku. Predlažim jednu kraću pauzu pa ćemo, ako Bog da, započeti sa, sa tumačenjem. Ako Bog da. Poštovani gledavci, ostanite uz emisiju, u njemu su ajeti jasni. Evo, nakon kraće pauze, poštovani gledalci, vraćamo se ponovo u emisiju. U njemu su ajeti jasni. Ako ste se kasnije uključili, počeli smo sa tumačenjem sure El-Feth, odnosno 48. kuranske sure koja ima 29 ajeta. U prvom dijelu, evo, kazali smo neke osnovne podatke o ovoj kuranskoj suri i, dakle, kontekst sami situacije koja je u taj vakat vladala kada je ova sura objavljena. Muftija rekao smo da je u prijevodu pobjeda i da je dobila naziv po prvom ajetu u kojem se ona i spominje. Jeste, u prvom ajetu ove sure Allah Jelashanuhu kaže Esta'idhu Inna fetahna leke fetham mobina Što znači zaista smo ti mi jasnu pobjedu dali. Dakle, tako upečatljiv odmah prvi kuranski ajet. E sad, Koja je to pobjeda? Da li je to ovo što se desilo prije objavljivanja ove sure ili je to neka druga pobjeda? O tome ima nekoliko mišljenja kod uh, Mufesira, ali evo odmah da kažemo da većina Mufesira smatra da je to upravo taj događaj na Hudejbi. Iako tu nije uh, bila prava fizička borba nešto malo je, ali to nisu imali vremena prepričavati, dakle, vrlo malo je nešto bilo ovaj, sporadičnih e, pojedinačnih sukoba, ali to nije, dakle, borba, nije rat bio, a Allah je što kare, inna fetahna leke fetah bina, zaista smo mi tebi dali e, jasnu pobjedu. Dakle, bilo je sumnje, je li to u redu, je li to ispravno, i šta je to, i sad kad tako čvrst ajet dolazi i kaže, onda nema, nema nikakve dileme. Uh, u jednom hadisu se navodi da su neki ashabi upitali, nakon što su čuli objavljivanje ovog ajeta, Allahu poslaniće, je li ovo pobjeda, ta, ta hudejbe, je to stvarno pobjeda? Kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, tako mi onoga u je ruci Muhammedova duša, zaista je to pobjeda. Dakle, i na ovaj način je potvrđeno prvo da se ovim ajetom misli na to i da je to stvarno pobjeda. Uh, drugi misle da se tu u stvari samo najavljuje Uh, pobjeda nad Mekom, odnosno oslobođenje Meke koje se desilo dvije ne. godine nakon toga. A treći opet misle da je to uh, bilo koja pobjeda koju, koju Allah Žešanu da poslaniku sallallahu i ashabima. Međutim, kao što smo rekli, većina je stava ovoga da se odnosi na Hudejbiju i sad je tu jako puno obrazloženja zašto, ali evo ukratko da iznesemo one osnovne. Pogledajmo malo recimo uh, opet vrijeme u kojem se to sve dešavalo. Godinu <kledan> dana ranije, znači e, pete godine po, o, po Hidžri, e, desila se bitka na Hendeku. Šta je to? To je kada je veliki broj Mekelija došao do Medine i kada je planirao da dokrajići islam i muslimane i poslanika, ali selam i i tako dalje. Dakle, e, to je bilo pitanje hoće li opstati uopće ta zajednica ili neće, hoće li opstati islam, povozevi i tako dalje. I Allah je dao da se ta bitka održi onako kako se održala, odnosno i nije ni bilo tu velike bitke, ali dao je vjetar i oni se morali vratiti. Dakle, samo godinu dana nakon toga dešava se da muslimani toliko jačaju i toliko se organizuju i toliko pristalica dobijaju da oni već doleze do do Mekke. Istina ne sa namjerom da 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 a, se bore i da oslobode Mekku, ali dolaze do tamo, to to je ipak hrabrost. I to je bio veliki i hrabar potez. A onda dalje ćemo vidjeti kroz komentare ostalih e, ajeta kako su e, i mušici i e, munafici to vidjeli kao nova, novu opasnost za poslanika se nam i jashabe. Jer su mislili da će tu doći do sukoba i da će oni pobiti muslimane i da se muslimane ni poslanika se neće ni vratiti u, u, u Medinu. Međutim, da je to velika pobjeda vidi se iz toga što, kako navode neki mufesiri, Nakon toga sklapanja primirja, sad su crni muslimanska strana i ova mušička strana nekako bili uh, na, na, na istom nivou. Dakle, ravnopravni partneri potpisuju ugovor o primirju između te dvije strane i tako da time je porastao ugled kod, uh, kod, kod svih i ugled uh, muslimana, ashaba, poslanika, nisenam i tako dalje. A, a pored toga, samo za dvije godine naredne, kao rezultat toga primirja, Islam je primilo, kako neki navode historiografi, primilo je koliko za sve prethodne godine, a po nekima čak i više. A evo i pokazate, pokazate toga su i cifre. Znači, rekli smo da je u pohodu na Hodebiju bilo oko 1400-1500 ashaba, a za dvije godine kad su došli da oslobode Meku, uh, bilo je oko 10.000 ashaba. Dakle, ogromna razlika znači. i ogromna. I Stoga neki smatraju da je ova bitka uh, odnosno pohod na Hudejbiju da je ona samo uvod u oslobađanje Mekke i opet dakle išče is, se njena važnost. A ima nekih uh, učenjaka islamskih koji kažu da je zbog svega ovoga ova ovaj pohod važniji nego bilo koja druga bitka u vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve pa čak nego i oslobađanje Mekke. Dakle radi se o izuzetno značajnom događaju. I u sljedećem ajetu, kar je Allah Žešanhu li liagvire leke Allahu ma te kaddeme min dhembike wa ma te ahar. Ovo kao da je jedna rečenica. Allah Žešanhu sad nastavlja. Dakle, zaista smo ti jasnu pobjedu dali. Zbog čega? Da bi Allah oprostio tebi e, tvoje propuste e, koje se učinio prije i koje će učiniti poslije. Namjerno ne pravim da ovdje kao grijehe jer mi znamo da po ehlacunetskom učenju Jel. poslanik sa Allahom nije e, grijehe činio, nego je on znao nekad propust neki napraviti zbog nekih razloga, ali svjesno da je on činio grijehe prema Allahom nije nikad. Dakle, sad i ovaj ajet je vrlo interesantan <kuh> i oharabrenje poslaniku sa Allahom da mu Allahom prašta sve njegovo Ako je grijeh, ako je propust, ako je previd, sve što je radio pri, sve što će raditi poslije, on mu to prašta. To je, kako kažu nekim u Fesiri, uh, jedinstveno u povijesti čovečanstva. Ni jednom ni poslaniku prije toga, ni jednom čoveku nakon poslanika Muhammeda s.a.v. to nije obećano i neće biti. I to govori koliko je on uh, prvak iznad svih ostalih ljudi i koliko je on najodabraniji i naomi a i naonome svijetu. I naravno da je poslaniku s.a.v. ovo bilo bodrenje, jačanje, uh, psihička pomoć, da je i on jer trebao je smirivati ashabe u onoj tako teškoj situaciji i, i ovo je njemu dobro došlo i da se ashabi smire, da prihvate to, da nema nikakve sumnje, nikakve dileme, a i njemu je naravno drago bilo jer Allah je potvrdio da je to pobjeda što se uradilo na, na, na hudebiji. Zatim mu govori da mu je već oprostio sve njegove propuste i prije i poslije koje će učiniti. Zatim, vaju tim meni metehu alejke i da bi on upotpunio svoju blagodat prema tebi. E sad šta je blagodat Allahova prema poslaniku sa Allahovim celim, toga ima jako puno, da. ali evo, blagodat je što ga je uputio na pravi put, što mu objavljuje Kur'an, što mu je dao Islam, što mu je dao veliki broj sedbenika, što mu je dao da, da bude taj koji poziva ljude na pravi put i tako dalje. I te blagodat se ne ograničavaju samo na ovaj svijet, nego se ograničavaju na onaj, nego se uh, produžuju i na onaj svijet i tako dalje. Dakle, puno je toga što je dao, dao kao blagodat poslaniku sa Allahovim celim. O jehdije kasiratam mustaqima i da bi on tebe učvrstio na pravome putu. Jer poslanik sallallahu alaihi sallam, iako je uh, poslanik, on ipak bio i čovjek. I bilo je teški momenata. I kao čovjeku njemu je potrebna podrška i ova psihička, njemu je potrebna ta stabilnost, potrebna mu je ta, ta snaga i evo ovaj Allah sallallahu alaihi mu to sve daje, između ostalo kroz objavljivanje ove uh, sure. I ne samo to, nego u trećem ajetu kar je Allah rešanuhu wa yansuraka Allahu nasran aziza i da bi Allah dao uh, snažnu pomoć da bi ti Allah dao pobjedonosnu pomoć, kako neki prevodi. I ovo je također nagovještaj budućih e, pobjeda, osvajanja, pomoći. Sve to je ulilo e, snagu, ojačalo vjeru i kod poslanika, sa svelim, a i kod, e, kod ashaba. Tako da je to sve došlo, što kao ko mehlem naranu. U momentima kada su mnogi ashabi bili utučeni, žalosni, jer nakon šest godina krenuli da vidio svoju rodnu grudu, krenuli da obave umru, morao se vratiti, nažalost. Dakle, to je bilo teško psihičko stanje i onda je komehljeno na ranu došla ova sura gdje Allah objašnjava pravo, viđenje tih stvari i onda oni bivaju zadovoljni, smireni, potpuno povjerenju Allaha i poslanika sr. i time se još dodatno gradi i jača ta zajednica i ide se dalje. U sljedećem četvom majtu Allah Želešanuhu sad govori i o vjernicima. Ovo je sad bilo do sad o poslaniku, sallallahu alaihi a o vjernicima i o, ove, e, o, nekim drugim dalje u nastavku govori. U nekim predajima se govori da su neki ashabi, kada su čuli od poslanika, ali ova prva tri ajeta, rekli, čestitam Allaho poslaniće, evo, ovo, ovo ti je nešto što niko drugi nije dobio, ni kada dobiti. Čestitam da te Allah podari hajr, ali kaže, gdje šta je, mitu, šta je da, sa nama, gdje smo, upravo to, gdje smo mi. I onda je Allah Rašanu objavio uh, ovaj sljedeći i uh, sljedeći neko ajeta gdje kaže Hveladi enzele sakineta fi kolubil mu'minine On je taj, misli se na Allaha Đelešanuhu, koji je spustio smirenost u srca vjernika. Koji je spustio smirenost u srca vjernika. Na koji se to slučaj odnosi? Pa na slučaj kada je bilo potpisivanje ugovora na Hudebi, jer tada je bilo naj, najteže, najveći, da kažem, košmar najveće, je nedoumice, je li to u redu, nije u redu, šta se dešava i tako dalje. I uh, Allah Jeršanhu je spustio smirenost u srca vjernika, a evo i sada uh, objavljivanjem ovih kuranskih hajeta i njima je potpuno jasno bilo da je to sve Allahov Jeršanhu plan, odredba i da je to pravi put i da se ne trebaju uopće sekirati. I evo, on će na neki način tu biti pobjednici. I neće desiti ono što su priželjkivali e, munafici i što su priželjkivali mušici. Dakle, Allah Čanuhu ispustio smirenost srca vjernika li je zdadu i imanen ma imanihim. Da bi im se pojačao njihov iman. Ovako e, doslovno prevedeno. E sad oko toga ima i nekih rasprava među islamskim učenjacima. Naime, jedan broj njih kaže nema povećavanja i smanjivanja imana. Jer ili vjeruješ ili ne vjeruješ. Međutim, većina ipak na osnovu ovog aeta i još neki drugi aeta kaže da ima, jer e, može čovjek vjerovati, ali, ali da ima sumnje i da nije to čvrsto jako vjerovanje. A može čovjek s, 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 vjerovati 100% sa potpunim objeđenjem, bez ikakvih sumnji. E to je to. Dakle, iman i poznato u islamskoj literaturi da iman, odnosno njegova jačina, jačina našeg vjerovanja se može vjerovati povećavati i smanjivati. Možemo pojačavati našu vjeru, a može ne dobog, slabiti. I to imamo evo primjera dosta gdje, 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 mnogi ljudi kažu vjeruju, a u praksi vrlo slabo to primjenjuju zato što im je slaba njihova, njihova Jel se potima muftija podrazumijeva, evo, kada, kada kažete jačanje i slabljenje imanja, imana, često mi svi osjetimo, nekada smo, da kažemo, intenzitet naših ibade, ta je pojačana, nekada opet obavljaš ono što moraš, je li pa tako? Može se i to odnositi. Može se i to ovaj, odnos Dakle, i kod vjernika koji, koji bešvakat namaz obavlja, koji trudi se da sve, sve radi što treba, nekad je on uh, horniji, što kao, nekad lakše će i klanjati i postiti se, a nekad, nekad malo kako da se ulijeni to je djelovanje šeitana, djelovanje strasti i tako dalje. Dakle, i na to se to može uh, odnositi. Nakon toga Allah Zerašanohu kaže وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَا وَاتِ Ard. A Allah ima uh, vojske nebesa i zemlje. Sad vrlo interesantno, nakon ovoga da Allah govori o vojskama nebesa i zemlje. Wa Allahu alimen hakima i zaista je Allah taj koji sve zna i koji je neizmjerno mudar. Dakle, treba se zamisliti zašto Allah Šanuhu u ovoj situaciji baš to o, navodi i, i u, uglavnom dosta je oko toga a, komentara u, u dijelima, ali evo sad hoćemo da karam da Allah Šanuhu ovim ajetom ili ovim dijelom ajeta a, daje opet podršku i, i, i poslaniku sallallahu alaihi i ashabima. Dakle, njegove su vojske i nebesa i zemlje. Šta su te vojske? meleki, džini, ljudi, životinje, zemljotresi, poplave. Dakle, sve je Allahu ovdje šanuhu moć. Što tu Allah šanuhu ovdje govori? Pa govori, hoće da kaže da je Allah htio, mogli ste vi pobijediti one mužike u Mekke. Ali još nije suđeno. Ima razloga zbog čega to Allah šanuhu nije odredio da, ovaj, da se to desi. E, I kaže, Allah je taj koji sve zna. Dakle, Allah zna dobro i stanje ashabe i zato im su dobavli ovu ovu suru. Zna dobro stanje Mušika i Hakima i on je neizmjeno mudar, to jeste on najbolje zna kad je potrebno šta da se desi. Jer recimo da se tada desila bitka da su muslimani se borili sa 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 mušicima, no, dosta bi tu bilo poginulih. A na ovaj način, neki koji bi tada borili se recimo na, na, na strani mušika i, i kao, kao mušici, kao, kao Islama, oni su poslije toga u, u roku ove dvije godine, dok je došlo do osvođenja Mekke, oni su postali muslimani. Tako da Allah, Jalešanuhu, najbolje zna mi mnoge stvari, ne znamo kako, zašto, koja je tu mudrost, ali trebamo, evo kao što nam nalaže i ovaj slučaj, i ovi ovaj imati potpuno povjerenje Allaha Jalešanuhu, u našu vjeru, u poslanika, sallallahu alaihi sallam, to primjenjivati, inša Allah, ne skirat se, Allah će biti uz nas iako Bog da, bit će nam bolje. Molimo, Allah ono da nam to podari i na ovom i na onom svijetu. Amin. Muftija, hvala vam puno na ovoj izuzetno zanimljivoj emisiji. Pa se vidim ako Bog da, za sedam dana. Ako Bog da. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Dakle, za sedam dana, ako Bog da, budite ponovo sa nama. Do tada, esalamu alaikum i svako dobro.